Dobro, idemo sada druga tema, iddet. Iddet, kažu učenjaci, iddet je znači propisani period koji žena treba da čeka kada je muž razvede. Ovdje u pitanju, kada su raspuštenice. Raspuštenica je žena koju muž razvede, muž joj živi, razvede je i ona će čekati 3 mjesečna pranja. Žena kojoj muž preseli, opet prema kuranskom ajetu koje ćemo inšallah u narednom periodu komentarisati, žena kojoj muž preseli čeka koliko? 4 mjeseca i 10 dana. 4 mjeseca i 10 dana. Također, žena kojoj muž nestane, ona također čeka 4 mjeseca i 10 dana. Žena koja je gravidna, koja je trudna, ona će čekati sve dok se ne porodi. Dakle, to su sve iddati. To su iddati, to su ti periodi. I iddat se naziva, neki kažu od ade i udu, što znači vratiti se. Da nakon iddata treba nastojati da se žena vrati brak. A drugi kažu ade i udu, znači brojati, to je tačno precizan broj dana koji žena čeka onaj da bi se ili vratila mužu ili nastavila svoj život sa nekim drugim čovjekom. Kada muž raspusti ili razvede ženu, njen iddet u toj situaciji, kako se navodi ovdje, 3 mjesečna pranja. Dakle, da prođu 3 menstruacije. Nakon što prođe 3. menstruacija, onda u tom slučaju ona je u potpunosti, dakle, slobodna i može se udati za drugog čovjeka. U periodu tog iddeta najviše prava, odnosno islamski učenjaci kažu da je zapravo jedino pravo onome ko će je, dakle, vratiti jeste njen muž, njen suprug. I zato je od sunneta da žena u tom periodu živi gdje? Živi u kući svog muža. Da žive rastavljeni, ali da žive još uvijek u jednoj kući, u različitim prostorijama, ne bi li došlo do ponovnog spajanja. I zato u 35. ajetu sura Nisa Allah subhanahu wa ta'ala kaže, estaizu billah, wa in khiftum shiqaqa baynihima fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min ahliha. I yurida islaha yuwaffiqu Allahu baynahuma. Kaže, ako se pobojite da će doći do potpunog razvoda braka, tada treba porodica da reaguje. Fab'athu hakaman min ahlihi. Onda pošaljite jednog pomiritelja, muslihuna, iz njegove porodice i drugog muslihuna, pomiritelja iz njene porodice. I yurida islaha yuwaffiqu Allahu baynahuma. Ako budu istinski želeli da održe taj brak, da ostanu u braku, yuwaffiqu Allahu baynahuma. Allah će im dati taufik. Allah će im dati uspjeh. To je garancija od Allaha. Garancija od Allaha. Dakle, to je taj period onaj čekanja žene, 3 mjesečna pranja. E sada imamo situaciju kada žena insistira i žena traži razvod braka. Šta u toj situaciji? Inače, razvod braka i brak je u ruci čovjeka, muža, supruga. Međutim, ima situacija kada žena ima šerijetski pravo da zatraži razvod. Šta u toj situaciji? U toj situaciji, ako žena mora da ima jak i dobar opravdan razlog, u toj situaciji ona neće uzimati mehr. Pratite ova šerijatska pravila. Jer u vjerodostojnoj predaji stoji da je Sabit ibn Kajs, poznati ashab, da žena njegova je došla kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Ja Rasulallah, moj muž je dobar. Znači, nisam ja nezadovoljna sa njim i kad po pitanju izgleda i po pitanju bilo čega. Samo se bojim se, kaže, neposlušnosti prema njemu. Nešto nam ne ide, jednostavno ne ide. Pa bih te molila u ime Allaha da nas razvedeš." Kaže, dobro, on ti je dao kao mehr palmik ili palmovik. Bašu ti je dao. Hoćeš li vratiti tu bašu? Kaže, vraćam bašu ako treba i više od toga. Vraćam bašu ako treba i više od toga. Dakle, žena će vratiti mehr koji je određen, precizno definisan, zato je mehr mnogo bitan,
prilikom sklapanja bračnog ugovora i ona će vratiti taj mehr i šerijatski sudija u ovim situacijama kada nemamo šerijatskog sudiju, tu će jedan od autoriteta, imam, džami i tako dalje, izvršiti taj razvod. To je dakle onaj kada žena ima valjan razlog i onda će ona prosto otkupiti sebe. U drugoj predaji stoji da je jedna od žena od ashabiki kaže podigla zastor i vidjela ljude kako sjede i njen muž joj se učinio da je crn, mali, nikakav. I pojašnjava Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, od svih njih on je meni izgledao najružniji. Najružniji. Kaže, molim te da me razvedeš od njega. E sada ovdje samo kratko da zastanemo. Kad Allah da da dođe do sklapanja bračnog ugovora, Allah daje ljubav, samilost i sekinu, smirenost. Kada je to istinski pravi brak. I supruzi, njen suprug je najljepši, najbolji, najjači, najbogatiji, iako to nije. Jer to Allah tako to učini. Onog momenta kada to nema, onda njoj muž izgleda i najgori, i najružniji, i najmanji, i najsiromašniji, i sve najgore. I onda u toj situaciji dolazi do razvoda braka i žena mora da da otkup, a taj otkup je mehr. Taj otkup je mehr koji je njoj dat. I islamski učinjaci kažu, i to je najjače mišljenje, da kad žena poteže razvod braka i kada otkupljuje sebe svojim mehrom, da tada neće čekati tri mjesečna pranja, nego samo jedno. I to je onaj razlik. Dobro, mislim da smo ovu drugu temu također pojasnili. Idemo sada treću temu i završavamo, ako Bog da. A to je pitanje kada muž ženi da dva puta razvod braka, pa onda i treći put. Nakon što joj da treći put razvod braka, više je ona njemu trajno zabranjena. Osim ako se ne uda za drugog čovjeka, pa je i taj drugi čovjek nakon nekog vremena razvede, e onda, ako budu htjeli, ona se može vratiti svom prvom mužu. Ali ovdje ćemo pojasniti jedan detalj. Prvo, šerijat je upozorio da se ni sa ovim propisima ne igramo. Jer se kaže u vjerodostojnoj predaji, Allah je prokleo. Pazite, koga Allah proklinje? Allah je prokleo ženu koja tetovira i ženu koja traži da se tetovira. Allah je prokleo ženu koja pravi perike i ženu koja traži da se pravi perike. Allah je prokleo muhallila. Muhallil je osoba koja samo uzme ženu malo, bude sa njom u braku, da bi omogućio njenom prvom mužu da mu se vrati. Allah je prokleo tog čovjeka, prokleo je ženu koja učestvuje u tome i prokleo je muža s kojim je ona bila u braku prvobitno i tri puta razvod i njega Allah proklinje. Dakle, svo troje. I zato taj brak sa tim muhallilom, on mora biti ozbiljan brak. Šta znači ozbiljan brak? Dešavalo se da još za vrijeme Muhammada sallallahu alejhi ve sellem čovjek oženi tu ženu i ne bude imao odnos sa njom, nego samo sklopi bračni ugovor i nakon toga je otpusti da bi ovaj mogao da oženi. Međutim, Muhammad sallallahu alejhi ve sellem pojašnjava, kaže, mora on i ona da osjete jedno drugom vodu. Znači, mora da dođe do spolnog odnosa, mora da dođe do odnosa. Nema samo formalnog braka, nego mora da bude prava bračna zajednica. Ako i nakon toga dođe do nesuglasica i tako dalje, ali ne smije se uspostavljati taj brak sa nijetom da se ona vrati prvom mužu. Ako se
Ako se uspostavi pravi brak i dođe do razvoda, onda ona ima pravo da se vrati. Zato treba voditi računa. Dakle, muhallil je osoba koja se igra sa propisima i koja ohalaljuje bračnu zajednicu prvom mužu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nam istinu prikaže istinom i da ove propise na ispravan način razumijemo i da ih primenjujemo. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da kao što nas je sakupio ovdje, da nas sakupio u džennetul firdevsil ala. Amin. Arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.